Kaže, Prnjavor je privlačan za investicije zbog dobrog poslovnog ambijenta koji stvara opština, ali i blizine autoputa. Status grada smatra privući će nove projekte. Mislim da u Prnjavoru je takva klima da statusom grada i sa privrednicima koje imamo, da bi omogućili još bolji razvoj, odnosno imali bi pristup fondovima, što bi nam naravno omogućilo da razvijamo opštinu, odnosno da razvijemo grad.